Kada je u pitanju misije u Iraku, moram reći i da to nije obaveza Crne Gore. Ovo je nešto što je generalštab vojske Crne Gore procijenio da je u najboljem interesu vojske Crne Gore i podizanja njihovih kapaciteta i sposobnosti. Kada je u decembru prošle godine ministar odbrane u parlamentu obrazlagao zašto je Crna Gora odlučila da uputi dva vojnika u NATO misiju u Iraku, saopštio je i kako je planirano da to bude u prvoj polovini ove godine. Ipak u jeku tenzija na Bliskom istoku kada je Iran raketirao američke snage u Iraku u znak odmazde za ubistvo svog vojnog komandanta Kasema Sulejmanija, iz Crnogorskog ministarstva odbrane poručuju. Da li će crnogorski vojnici biti dio NATO misije u Iraku zavisi će od stava NATO u budućnosti ove misije kao i naše procjene bezbjednosne situacije. Tako da je preuranjeno govoriti bilo šta o tome kad i da li će neki crnogorski vojnik biti angažovan u misiji u Iraku. General u penziji i analitičar geopolitike Blagoje Grahovac, međutim, nema dilemu o tome kako Crna Gora treba da postupi u ovoj situaciji. U Irak sigurno ne treba slati vojnike, jer situacija na Bliskom istoku i Srednjem istoku neće se uskoro smirivati, ona će se komplikovati. I sad to kažem, nije sramota kazati, mi nemamo resurse ni snage. A savjetujem da se ta misija prekine ili bolje rečeno da se ne učestvuje u toj misiji. A to ne znači da je Crna Gora lošiji saveznik i nepouzdaniji saveznik prema NATO savezu. Nije, nego naprosto nemamo resurse i rizično je. I dok iz Ministarstva odbrane ističu kako Crna Gora ostaje posvećena međunarodnim misijama kao i do sada u saradnji sa svojim partnerima, NATO privremeno obustavlja vojne vježbe u Iraku. Blagoje Grahovac u tom kontekstu zaključuje. NATO saveznici imaju razumijevanja ako mala država kaže da nema resurs. Međutim, mi smo imali slučaj u ponašanju naših političara i ljudi na državnim funkcijama da se naprosto udvaraju NATO savezu trpajući se tamo gdje nema naročitih zahtjeva prema Crnoj Gori. U međuvremenu, Slovenija zbog iranskog napada na vazduhoplovne baze u Iraku iz te zemlje povlači svojih 6 vojnika. Iz iste misije povlače se i njemački vojnici. Crna Gora danas se pridružila osudama akcija Irana protiv Sjedinjenih Država. To je učinilo Ministarstvo vanjskih poslova preko Twitter naloga. Crna Gora oštro osuđuje nedavne iranske akcije protiv Sjedinjenih Američkih Država i snaga koalicije u Iraku koje su dovele u opasnost živote crnogorskih partnera i saveznika. Ministarstvo vanjskih poslova navodi i kako Crna Gora žali zbog namjere Irana da nastavi sa nuklearnim ambicijama doprinoseći regionalnoj nestabilnosti. Grbare, grbare, grbare!